Pucnjava u kojoj je 24-godišnji mladić zadobio teške telesne povrede dogodila se u jednom restoranu Brze hrane u kojem je svratio da jede. Nakon par minuta u restoran je ušao na koji je također vlasnik jedne kafane. Samo nekoliko minuta kasnije njih dvojica su se posvađali, a zatim je došlo do pusnjave. Povređeni je B imao je dve prostrelne rane u grudi i stomak. On se trenutno nalazi na intenzivnoj nezi i njegovo zdravstveno stanje je sada stabilno. Novopazarska policija je identifikovala napadača i njegovog saučesnika i za njima intenzivno traga. Kako saznajemo, radi se o sukobu dvojice ugostitelja koji su se posvođali zbog konobarice.